načelnik opštine Teslić Milan Miličević, saslušan je u MUP-u Srpske. Nakon dva sata saslušanja nije otkrio u kom svojstvu i zbog čega. Nezvanično saslušan je u svojstvu osumnjičenog i protiv njega će biti podnesen izvještaj zbog nesavjesnog rada u službi u slučaju parking servis. U 13 časova ušao i oko 15 konačno izašao. Nakon saslušanja u MUP-u, Milan Miličević javnosti nije objasnio razloge dolaska, niti u kom svojstvu je govorio. Istražni organi rade svoj posao i ja nemam nikakav problem s time. Potpuno sam relaksiran, treba to da rade. Nije baš primjereno davati bilo kakve izjave za proces koji je u fazi istrage. Dakle, na kraju kad se sve okonča, podvuče crta, moći ćemo o tome razgovarati. Dakle, još jednom ponavljam, organi treba da rade svoje posao, ja im zaista vjerujem. Za razliku od Miličevića o razlozima njegove posjete MUP-u govorio je prvi čovjek PDP-a Branislav Borenović. S obzirom da je Miličević predsjednik glavnog odbora SDS-a, Borenović tvrdi riječ je o obračunu sa političkim neistomišljenicima. Sa nama nije kolega Miličević koji je pred policijom i on danas daje izjavu kolega Miličević vezano za neke karte, parking karte u iznosu od nekoliko hiljada konvertibilnih maraka i ponavljam, ne želimo uopšte se miješamo u rad pravosudne institucije Republike Srpske. Borenović tvrdi da se protiv Miličevića vodi hajka iza koje stoji predsjednik Tesličkog SNSD-a Dragan Bogdanić, koji je prošlog vikenda na konferenciji za medije na adresu Miličevića uputio niz optužbi za koje kaže da do danas nisu demantovane. Jedna od brojnih je i ona koja se tiče parking servisa. Načelnik nije reagovao na adekvatan način kako je trebao, da mu je ukazivano na nepravilnosti koje se rade, kao što sam rekao na preskonferenciji, da mu je ukazano i ovo što je radio sa javnim nabavkama kad su u pitanju izgradnja puteva vodovodne mreže, da nije rađeno u skladu sa zakonom, tako isto mu je ukazano i na falsifikovanje parking karata, očigledno nije reagovao i sad za to nosio odgovornost. Podsjećamo, 24. augusta u Tesliću je uhapšen Siniša Gavrić, šef parking službe, osumnjičen za pronevjeru i zloupotrebu službenog položaja ili ovlašćenja. Osumnjičen je da je u posljednjih 5 godina izrađivao i prodavao falsifikovane kartice za parking kojima je opština oštećena za oko 100.000 maraka. Opozicija u Tesliću tvrdi da je načelnik znao za nezakonitosti, ali da ništa nije preduzeo da ih spriječi.